Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović izjavio je da prenos nadležnosti sa entiteta na nivo BiH pod plaštom reformi ne može proći. Poručio je da tendencija ka prenosu nadležnosti direktno urušava i dejtonska rješenja i uspostavljeni balans u BiH i da je za Srpsku neprihvatljiva stalna tendencija Bošnjaka da Bosna i Hercegovina treba da bude unitarna. Rad na reformama koje traži Evropska unija u BiH tek predstoji. Nakon jučerašnjeg sastanka evropskih zvaničnika sa liderima političkih partija, očekuje se njihova zajednička izjava kojom će potvrditi spremnost na reforme. Reforme da, prinos nadležnosti ne. Jasna je poruka iz Republike Srpske. Pod plaštom ekonomskih reformi Republika Srpska nikada neće priznati na prinos nadležnosti, poručuje predsjednik parlamenta. Takve postupke smatrat ćemo protivustavnim djelovanjem koje ruši osnovne temelje društva. Borit ćemo se protiv neprincipijalnih tumačenja dejtonskih rješenja po kojima je entitet smetnja razvoju i evropskim integracijama. Kažu, obzir ne dolazi ni Ministarstvo poljoprivrede na nivou BiH za koje se zalažu stranke iz federacije, a koje zagovaraju i pojedine evropske diplomate. To osporavaju ne samo institucije Republike Srpske, već i poljoprivrednici. Ne pada nam na pamet da razmišljamo, niti bi pod ikakvim uslovima pristali da se odvoji Ministarstvo poljoprivrede od Republike Srpske. Najveće zahtjeve Evropske unije BiH odavno je mogla da ispuni, kažu iz Republike Srpske, da je bilo dogovora u Federaciji BiH. U Republici Srpskoj za ova pitanja prijedlog za rješenje postoji. To svjedoči zajednička izjava koalicionih partnera SNSD-a, DNS-a i Socijalističke partije koju su priložili predstavnicima Evropske komisije. Podršku upravo tom procesu, podršku središnjih finci ekonomskim reformama i mehanizmu koordinacije. U poznatim uslovima koje smo već usvojili na parlamentu Republike Srpske. Unija očekuje zajedničku izjavu svih lidera u narednim sedmicama. Prvi put ćemo mi pisati taj papir i predsjedništvo je na sebe preuzelo tu obavezu da u jednu naredne 2 do 3 nedelje pripremi jedan papir koji bi trebao biti onda potvrđen i od drugih. Politički analitičari ocjenjuju da će potpisivanje deklaracije proći bez problema, ali ne i primjena posebno ekonomsko-socijalnih reformi. Koje jesu dosta teške, dosta nepopularne i koje suštinsko imaju vrlo jasne političke implikacije. Međutim, ono što tu treba naglasiti jeste da su te reforme neophodne. Procjena analitičara su da će rješavanje konkretnih pitanja oko kojih se koplja lome godinama na red doći za godinu dana. Da li će biti rješena, ne usuđuju se prognozirati.